Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici je rasvetljeno 9 krađa i teških krađa izvršenih u decembru prošle i januaru ove godine na području Sremske Mitrovice. Po nalogu nadležnog tužioca za MM starog 42 i VN starog 33 godine, koji se terete za ova krivična dela, određeno je zadržavanje do 48 časova. Sumnja se da su uglavnom noću obijali i ušunjavali se u privatne kuće i crkvenu kancelariju i krali alat, tehničku robu, kompjutersku opremu i druge predmete. Policija je pronašla ukradene predmete i vratila vlasnicima. Izbori su moguća opcija, ali još nije doneta konačna odluka, izjavio je danas premijer Srbije Aleksandar Vučić i podvukao da vanredni parlamentarni izbori ne bi bili dodatni trošak, kao i da se pri odluci o raspisivanju neće rukovoditi stranačkim interesima. On je rekao da je potrebno očuvanje stabilnosti, mira i novog legitimiteta vlade, a da će odluku o tome da li su novi izbori potrebni da bi se to ispunilo doneti i predsjednik države i glavni odbor Srpske napredne stranke. Postoji obaveza da se tržišna cena struje narednih godina poveća, ali to za sada nije u planu, izjavio je danas direktor Elektroprivrede Srbije Aleksandar Obradović. On je za N1 televiziju rekao da je u protekloj godini postignuta rekordna proizvodnja struje. Rekord je prema njegovim rečima oborila i Kolubara, koja je premašila svoju najveću proizvodnju uglja. Obradović kaže da je snabdevanje strujom na teritoriji Srbije stabilno. U 2016. godini opština Stara Pazova opredelila je u budžetu 50 miliona dinara za razvoj sporta. Posle novogodišnjih praznika na sajtu opštine objavljeni su javni pozivi sportskim organizacijama, a na sajtu je i neophodna dokumentacija za konkurisanje. Velibor Katić, načelnik Odeljenja za omladinu i sport i predsednik Komisije za sport Skupštine opštine Stara Pazova, je u izjavi za radioteleviziju Stara Pazova rekao da je za finansiranje aktivnosti sportskih kolektiva opredeljeno 35 miliona i ovaj konkurs je otvoren do kraja januara za ulaganje u sportsku infrastrukturu 15 miliona dinara, a taj konkurs je otvoren cele godine. Kada je o ulaganjima u sport reč, ne treba zaboraviti da su sportisti i klubovi često najbolji ambasadori naše zemlje i snažni magneti za privlačenje svežeg stranog novca u domaću privredu. Sutra, 15. januara, u Novoj Pazovi u vremenu od 9 časova do 13 časova i 30 minuta bez električne energije će ostati potrošači iz jednog dela Proletarske ulice kod vrtića u Drvarskoj ulici i potrošači iz Jovana Popovića do Drvarske ulice. Za najuspešnijeg poljoprivrednika u Vojki u 2015. godini na tradicionalnoj svečanosti povodom Malog Božića proglašen je Ljubomir Dragaš, a najbolji privrednik je Đorđe Ćurčin. Priznanje za najuređenije dvorište pripalo je Mileni Budimir, naslov zaslužni građanin je poneo Ljubomir Stojanović, priznanje u kulturi dobila je Kristina Blažić, a za najboljeg sportistu proglašen je Nenad Perin. Nagrađeni su pored plaketa sa poveljom mesne zajednice Vojka, koje im je uručio Ljuban Skopljak, predsednik Saveta mesne zajednice, dobili i vaučer u vrednosti od 5.000 dinara iz preduzeća Medius. Svečanosti, koja je održana po 11. put, prisustvovali su brojni gosti, predstavnici lokalne samouprave, javnih preduzeća i ustanova, prijatelji mesne zajednice. U Staroj Pazovi sutra i u subotu održat će se finale Srbije u košarci za pionirke. Učestvovat će 4 ekipe, a utakmice će se igrati u Hali Park sutra u 18 časova. Sastaće se prvo ekipe Radivoj Korać iz Beograda i Vrba Smedele, a od 20 časova će igrati pionirke Stare Pazove i Crvene Zvezde iz Beograda. Između ove dve utakmice biće svečano otvaranje turnira. U subotu će prvo od 17 časova igrati poražene ekipe za treće mesto. Finale će početi u 19 časova, a sastaće se pobednici sutrašnjih utakmica. Vreme će sutra biti oblačno sa kišom. Tokom jutra će duvati jak jugoistočni vetar koji će tokom dana biti u slabljenju i skretanju na severozapadni. Krajem dana očekuje se i pojava susnežice, ali će tokom večeri uslediti prestanak padavina i razvedravanje. Minimalna temperatura 3 stepena, a maksimalna dnevna 6 stepeni Celzijusa, uveče u padu. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.